Tadić je rekao novinarima u Sarajevu da je tačno da je razgovarao sa predstavnicima Srpske demokratske stranke na njihov zahtjev, ali da ne može da kaže o kome riječ, te da to nije shvatio kao zvanične razgovore. Moram reći da se mi moramo podsjetiti da mi živimo u višestranačkom sistemu. I kao što je obaveza bila ozbiljnih, odgovornih i slobodnih ljudi da se u jednopartijskom sistemu bore protiv jednopartijskog jednoumlja, tako je sada obaveza ozbiljnih, odgovornih i slobodnih ljudi da se bore protiv višepartijskog bezumlja. Nije razgovarao ni s kim iz rukovodstva Srpske demokratske stranke. Danas je gospodin Tadić dao jedan odgovor bez odgovora. Mi još uvijek ne znamo šta on priprema, a što se tiče njegovog liderstva na čelu Saveza za promjene, na čelu Saveza za promjene nalazi se predsjednik najveće političke organizacije, u ovom slučaju Srpske demokratske stranke, i on predsjedava zajedno sa liderima ostalih političkih partija. U SDS-u kažu da su iznenađeni informacijom o tome da Tadić pravi novu stranku. Ja prvi put čujem. S gospodinom Tadićem sam jučer bila, ništa mi nije rekao, najnormalnije smo pričali. Danas nisam stigla da ga vidim, da razgovaram s njim, zaista. Ne znam ništa sa gospodinom Tadićem, sam se vrlo, vrlo srdačno ovdje pitao u parlamentu. Cijenim njegov rad, on je odlično radio svoj posao. Uvijek se zalažem za to da u Srpsku demokratsku stranku ulaze kadrovi, odnosno članovi, a da ne izlaze, i u tom smislu i moj komentar za bilo koga ko bi se eventualno odlučio na takav potez. Tadićevi potezi su i dalje neizvjesni, ostao je nedorečen u svojoj izjavi novinarima da li formira ili ne novu stranku.